Gljivica Septoria tritici izaziva sivu pegavost lista, najrasprostranjeniju bolest pšenice u Evropi. Ovdje ćemo pokazati kako zaražava pšenicu i šta možete da uradite u borbi protiv nje. Ovoj gljivi su za sve faze svog životnog ciklusa neophodni visoka vlažnost vazduha ili obilne padavine. Ovdje vidite zaraženi list pšenice sa tipičnim žućkasto-smeđim pegama. Kako bi prekinula ovaj ciklus, Corteva je razvila novo moćno oružje za poljoprivrednike. Inatrek pouzdano sprečava i leči infekcije septorijom. Inatrek je prirodni proizvod koji proizvode bakterije. Radi bezbednog skladištenja i primjene, opremljen je takozvanom zaštitnom grupom. Inatrek se ravnomjerno širi po površini lista. Zahvaljujući novoj IQ4 formulaciji, stvara zaštitni sloj čak i sa donje strane. Inatrek se širi i u listu, radi suzbijanja micelija. Kada prodre u list, Inatrek se oslobađa zaštitne grupe. Od ovog trenutka je spreman za akciju. Inatrek deluje samo protiv štetnih gljivica, tako što im blokira ćelijsko disanje, koje se razlikuje od mehanizama koji se odvijaju u biljkama i životinjama. Inatrek ima mnoge prednosti. Suzbija septoriju u svim fazama, ovdje u fazi klijanja. Kada Inatrek prodre u gljivicu, biološki se aktivira. Napad prestaje odmah nakon što je počeo. Ako je list već zaražen, Inatrek dolazi do micelija i suzbija ih unutar lista. Inatrek sprečava sazrevanje plodonosnih tela gljive i ubija spore, koje su se formirale do tog trenutka, što je dodatni adut u zaustavljanju epidemije septorije.